Kažu, jedna od tih posebnih stvari jeste kad su već prišli Šamu, tadašnji monah koji je bio u svom samostanu izašao i posebno sreo karavan. Nikad prije toga nije sreo tu karavan, pa je tražio da odsjednu kod njega, pa je tražio da se pripremi hrana za muslimane, odnosno ne za muslimane nego za Mekelije, za Kurejšije, da se pripremi hrana za njih, pa su posjedali, a Muhammed kao mladić nije prišao odmah da bude sa velikanima koji su bili u toj karavani, nego je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ostao pored kamila da čuva, znači, karavanu. Pa monah reče, ima li još neko da je izostao, da nije prišao ovdje na ovoj sofri, odnosno na ovoj trepezi, pa rekoš, ima još jedan mladić koji je ostao pored kamila, pa reče monah, dovedite i njega. Kad su doveli Muhammeda, on ga je pogledao i kaže, ti si taj. Čak mu je i primijetio pečat ili bilje koji ima Allahov poslanik na leđima i vidio je kako oblak iznad njegove glave plovi. Pa je primijetio kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem seo pored ljudi da je čak i drvo napravilo hlad Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, pa reče, ti ćeš doista biti veliki čovjek. Pa su ga pitali, otkud to znaš? Pa kaže, primijetio sam kad se prilazili našim domovima, našim kućama, vidio sam kako sve što je na putu čini seždu ovom mladiću, odnosno čini seždu njemu, pa sam vas zato danas izvao da dođete. Prepoznao sam da je on poslanik koji je obećan i koji će doći, koji je obećan da dođe Arapima i koji će uskoro dobiti objavu od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, od Boga, pa vas molim, ne idite dalje sa njim. Neka on stane ovdje, odnosno neka se vrati za Meku, jer ako ga i drugi prepoznaju, bojim se da će ga ubiti. Ovdje Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ostaje, njegov amidž Ebu Talib vraća ga sa skupinom mladića za Meku i nije mu dao dalje da nastavi put. Kažu, ovo je bilo još jedno svjedočenje koje je zabilježeno da je velikan posvjedočio da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zaista Allahov poslanik i da je imao poseban dar od Allaha subhanahu wa ta'ala, njegov nur u njegovom licu, njegov pečat koji je nosio, njegova iskrenost koja se mogla vidjeti također na licu.